Bojan Jokanović, profesor vjeronauke, tu zlak sa dobojskom adresom gdje obave službu Đakona je do sada objavio tri vezane knjige na temu pravopisa i čime se bavi već nekih pet godina. Knjige sadrže tekstove i ilustracije o pravopisnim pravilima i ilustrovanim bontonom za najmlađe. Riječ je o projektu gdje je autor uspio spojiti obrazovanje i likovno stvaralaštvo kroz antičkog heroja koji opominje kako treba pravilno pisati i govoriti. Više od pet godina stvaram jedan projekat koji se zove Sizifova pravopisna borba, gdje sam mitološkom junaku Sizifu dao jednu vaspitno obrazovnu ulogu, da obrazuje ljude i da kroz ilustracije pomaže ljudima da lakše shvate jezička pravila, za mlađe generacije da nešto nauče, a za starije da ponove ono što znaju ili da i on nauče. Tako da mu rad za sve od 7 do 107 godina. Ova aktivnost je trebala da bude mnogo ranije. Međutim, to je u stvari u sklopu proslave deset godi, oblježavanja deset godina e, naše škole srpskog jezika, odnosno e, sekcije jutra plavog sljeza. Pa smo mi tako planirali da predstavimo sve ono što je vezano za jezik, a prosvjeta se i bavi time. Znači, naš cilj jeste očuvanje jezika, srpskog jezika i čirilice jer smatramo i znamo to da je jezik identitet jednog naroda. Stotinu Sizifovih pravila uz druge dvije knjige koje se vežu za specifičnu edukaciju pravopisa i bon tonu uz vrlo živopisne ilustracije, autor nastavlja promovisati kako u Bosni i Hercegovini, tako i van njenih granica. Sam projekat važi za jedan od uspješnijih izdavačke kuće Vulkan iz Beograda.